Proteklog vikenda u selu Erdevik, na terenu boćarskog kluba Fruška Gora, održano je pojedinačno takmičenje u boćanju u dve kategorije, od 18 do 23 godine i od 24 pa naviše. Organizator ovogodišnjeg takmičenja je Boćarski savez Vojvodine i opština Šid. Prijavljenih takmičara bilo je oko 30 iz cele Srbije. Mi imamo dva seniora do 23 godine koji su već više godina unazad osvajali i prva i druga mesta. To je naš igrač Ćalić i naš igrač Manojlović. Oni su iz mlađe kategorije koji ovde u pojedinačnim takmičenjima dolaze do izražaja, do pobeda i tako dalje. To je jedna klasifikacija. Drugo je kad se igra timski, a drugo je kad se igra pojedinačno. Znači pojedinačno takmičenje, tu je Ćalić Lazar i Manojlović Vukašin. Komesar za takmičenje pažljivo je posmatrao i ocenjivao svakog takmičara kao i bačenu kuglu. Ovo je godina možda i dan gde se okupilo unazad nekoliko godina najviše takmičara, gde Boćarsko Fruška Gora je poznat kao dobar domaćin, dobar organizator. Meni je žao što se nisu plasirali u veći rang. Prošle godine su imali šanse, isto tako za malo su ispustili prvo mesto, ove godine takođe. Ja se nadam da će uz pomoć lokalne samouprave da još malo napreduju u organizaciji i tako terena i tako i da malo skupi neke igrače da bi mogli da napadnu to prvo mesto i da njima je po organizaciji, po svemu, mesto u prvoj ligi Srbije. Boćanje je u Erdeviku popularno decenijama. Ovaj nesvakidašnji sport, star vekovima, u svetu i dalje je interesantan mladim generacijama koje su izuzetno uspešne u njemu.